Klub malog fudbala Brčko zdravlje ovogodišnji je prvak futsal Lige Republike Srpske za omladince. U nadigravanju 3 regionalna pobjednika bila je najuspješnija i zasluženo podigla pehar pobjednika. 3 pobjednika regionalnih liga Republike Srpske i Banja Lučke, Hercegovačke i Istočne klubovi malog fudbala iz Čelinca, Sokoca i Brčkog odlučili su u međusobnom razigravanju na završnom turniru u Brčkom o ovogodišnjem šampionatu u futsalu za omladince rođene 2000. godine i kasnije. Ujednačen kvalitet donio je dobar futsal i uzbudljivu završnicu u kojoj su svi imali po 1 pobjedu i 1 poraz, pa je odlučila gol razlika, a pehar pobjednika pripao je Brčacima zbog ubjedljive pobjede od 4:0 nad Čelinčanima. Puno znači kako za mene, tako i za ovaj klub, za našu generaciju, jer nismo dugo trenirali, skupili smo se za kratko vrijeme i uspjeli smo napraviti to što smo napravili. Uzeli smo titulu RS. Organizacija turnira je stvarno na visokom nivou, zadovoljni smo svime ovdje viđenim, samo jest da nismo ostvarili očekivane rezultate, ali šta je tu? Utisci, ovo je odličan i turnir i organizacija, sve pohvala stvarno. Osvojili smo drugo mjesto, mogli smo i bolje, ali nije loše ni ovo. Fudbalski savez Republike Srpske je organizaciju doigravanja za prvaka omladinske futsal lige povjerio klubu malog fudbala Brčko zdravlje, koji je doigravanje uspješno organizovao u dvorani ekonomske škole. Zahvaljujem se još jednom Fudbalskom savezu Republike Srpske što su nam dodijelili ovu organizaciju. Mislim da publika mogla da vidi izuzetno dopadljiv i modern, što je najbitnije, futsal, i nadam se ovo je nama samo jedan podstrek da nastavimo da radimo što više i da ovim našim momcima obezbeđujemo bolje uslove za rad. A da je taj rad uspješan od osnivanja ovog kluba malog fudbala 2007. godine govore i ovogodišnji rezultati. Seniori Brčko zdravlja su zadržali prvoligaški status i bili finalisti Kupa Republike Srpske, a omladinci su uspješnu sezonu zaokružili osvajanjem pehara pobjednika.